Dobar dan. U nastavku možete poslušati koja dešavanja su obilježila Crnu hroniku u sedmici za nama. U dokumentima Europola koji su dostavljeni Crnogorskom tužilaštvu u julu prošle godine piše da su policajci Petar Lazović i Ljubo Milović, označeni kao članovi ozloglašenog kriminalnog kavačkog klana, bili direktno uključeni u šverc velikih količina kokaina iz Ekvadora u Evropsku uniju i Australiju, prenosi portal Libertas. Ukoliko bi Crna Gora bila zainteresovana za preduzimanje istrage u vezi sa krijumčarenjem kokaina od strane Milovića, Lazovića i drugih pripadnika kavačkog klana, molimo pošaljite Europolu zahtjev za dobijanje neobrađenih podataka, s obzirom na to da je Milović poslao skoro preko 100.000 poruka preko svog Sky naloga. Nemoguće izvršiti analizu svih poruka, napisali su službenici Europola u dokumentu koji su uputili Crnogorskom tužilaštvu. Šverc cigareta preko Luke Bar je klinički mrtav, saopštio je premijer Dritan Abazović u subotu nakon obilaska slobodne zone Luka Bara povodom zaplene preko 100.000 paketa duvanskih proizvoda vrijednosti nekoliko desetina miliona eura. On je pojasnio da oduzete cigarete postaju državno vlasništvo, a namjera vlade je da se uspostavi zakonska infrastruktura kako te cigarete ne bi išle na uništavanje, već u legalnu prodaju. Istakao je da bi novac od toga išao u državnu kasu u cilju pomoći građanima. Niko nije dao odgovor na pitanje kome su tolike cigarete pripadale i da li su na legalan način stigle do slobodne zone Luke Bar. Nejasno je i zašto bi neko, ako se radi o legalnom poslu, cigarete vrijedne desetine miliona eura jednostavno ostavio u skladištima Luke Bar. Plan je, tvrdi izvor Dana, da se navodno usvoji lex specialis kako bi vlada prodala zaplijenjene cigarete vrijedne desetine miliona eura. Daljinomjer za snajper i teleskop pronađeni su između istražnog zatvora i zatvora za kratke kazne, ali tužilaštvo se više ne bavi tim slučajem. Nakon što su ti predmeti pronađeni, izvor vijesti tvrdi da je pritvorenicima saopšteno da se ne približavaju prozorima u strahu od pokušaja likvidacije nekog od njih. Prema informacijama Lista, o događaju je obaviješten dežurni tužilac u Osnovnom državnom tužilaštvu u Podgorici Nikola Boričić, koji je konstatovao da u tom događaju nema elemenata bića krivičnog djela. Vijesti nezvanično saznaju da su teleskop i daljinometar pronađeni u nedjelju 15. maja, a službenici uprave policije istražuju kako su tu dospjeli, odnosno da li je planirano ubistvo nekog od zatvorenika. Ti predmeti pronađeni su nedaleko od paviljona u kome su smješteni navodni pripadnici kavačkog kriminalnog klana. Sudija za istragu Višeg suda u Podgorici Dragoje Jović u srijedu je do kasnih večernjih sati saslušavao osumnjičene za pripadništvo u navodnoj kriminalnoj grupi predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića, a rješenje o pritvoru donio je 3 sata iza ponoći. Pritvor je određen Jovaniću, stečajnim upravnicima Saši Zejaku, Sanji Lješković i Radovanu Radinoviću, advokatici Snežani Jović i vlasnicima firmi za privatno obezbjeđenje Paviću Globareviću i Darku Peroviću. Jovaniću je prije određivanja pritvora skinut imunitet jednoglasnom odlukom sudskog savjeta. Specijalno tužilaštvo sumnjiči navodnu kriminalnu grupu predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića da je u desetak firmi u stečaju uvećavala trošak radi izvlačenja novca. Jedan od spornih slučajeva za SDT je i stečaj u kompaniji Bilasica Rada u kojem je, kako se sumnja, za vršenje usluga obezbjeđenja, odnosno čuvanje imovine kompanije od otvaranja stečaja, firmi Securitas Montenegro isplaćeno 112.760 eura za svega 3 mjeseca. S druge strane, kako se navodi u spisima SDT-a, Jovanić je u tom slučaju odbio zahtjev lica koja su od uvođenja stečaja obavljala poslove obezbjeđenja da to nastave da rade za mjesečnu nadoknadu od 250 eura. Sudija za istragu Bjelopoljskog višeg suda Vukomir Bošković odredio je pritvor do 30 dana Vehbu Čokoviću zbog sumnje da je izvršio krivično djelo davanje na uživanje opojnih droga. Čoković je uhapšen nakon što je stigao nalaz obdukcije 17-godišnje AV iz Podgorice, koja je preminula 18. februara od, kako se sumnja, predoziranja drogom.